Kino Kozara u Prijedoru iz godine u godinu sve posjećenije. Razlozi su prije svega odličan repertoar, prihvatljive cijene ulaznica, ali i dobri uslovi i kvalitet usluge. Malo šta može da zamijeni doživljaj gledanja filma na velikom platnu. Znaju to i Prijedorčani koji se sve češće odlučuju za odlazak u bioskop. Prosječno možda jednom mjesečno, zavisno od vremena i obaveza, pa sa djevojkom najčešće. Prilike 2 ili 3 puta mjesečno, zavisno što bude zanimljivo od repertoara. Razlozi za to su odličan repertoar, prihvatljiva cijena ulaznica, ali i odlični uslovi. Bioskop Kozara jedan je od najmodernijih ove vrste u Srpskoj. U potpunosti je renoviran 2010. godine, a od 2014. opremljen je 3D tehnologijom. Da pohvalim što je ovaj naš bioskop u Prijedoru izuzetno doveden u red što se tiče samih sjedišta, tapetiranja, svih ostalih detalja, zvučnika. Odlično je, odlično je. Sve za naše uslove. Bio sam još i u Banja Luci, još nekim bioskopima, ali zadovoljen s ovim prijedorskim. Kino Kozaru u prošloj godini posjetilo je preko 27.000 ljudi, što je apsolutan rekord. Najgledaniji su bili animirani filmovi koje je po ostvarenju pratilo u prosjeku 1.500 gledalaca. Trend rasta broja posjetilaca bilježi se i u ovoj godini, a u najavi su i novi filmski hitovi. Zona Zamfirova, znači drugi dio, to je novi film koji nam kreće od 16. februara, zatim 50 nijansi mračnije prije toga, 9. februara i tako sve hit za hitom. Planovi su da u narednom periodu Prijedorski bioskop dobije još jednu salu koja bi dodatno poboljšala uslove u ovoj ustanovi.